Danas je u prostorijama Bošnjačkog nacionalnog vijeća održana preskonferencija na temu obilježavanje Međunarodnog dana obrazovanja na maternjem jeziku na kojoj je govorio predsjednik tog vijeća dr. Sulejman Ugljanin. Ugljanin navodi da je puno dva mjeseca ministar prosvjete izbjegavao da stavi na dnevni red implementaciju da Bošnjaci uče svoj maternji bosanski jezik. Od 2. septembra do 1. novembra, znači čitava dva mjeseca, ja sam ubeđivao vladu da usvoji program mjera za implementaciju obrazovanja Bošnjaka na bosanskom maternjem jeziku i to je konačno usvojeno. Međutim, nakon što je to usvojeno, u praksi se to ne primenjuje. Dva mjeseca je ministar prosvete izbjegavao da to stavi na dnevni red, iako je bio to gotov materijal koji sam ja sačinio sa stručnjacima, ipak i nakon usvajanja to se ne primenjuje. Ugljanin ističe da je 28. avgusta ministar svojevoljno ničim izazvan prekršio Ustav i zakonove zemlje, što je, kako navodi Ugljanin, uveo dvojezičnu nastavu i napravio opšti haos. Sam ministar 28. avgusta ničim izazvan prekršio je na najdrskiji način Ustav i zakonove zemlje i okvirnu konvenciju Saveta Evrope za zaštitu manjina, prava manjina, jer je svojevoljno protiv dogovora i protiv interesa Bošnjačkog nacionalnog vijeća 28. augusta ove godine potpisao jedan papir kome on uvodi dvojezičnu nastavu u sandžačkim opštinama i bi napravio opšti haos. U isto vrijeme svi prodržavni mediji vode kampanju protiv upisivanja učenika opredeljenja za obrazovanje na maternjem jeziku. Država samo Bošnjake drži u neizvjesnosti godinama, ima dvije vjerske zajednice koje ne upisuje niti jednu niti drugu, eksploatiše i jedne i drugi i stalno stvara tenzije i sukobe, navodi Ugljanin. Imamo dvije stvari ovdje koje su očigledne, da država samo Bošnjacima, Bošnjake drži u neizvjesnosti godinama, ima dvije vjerske zajednice koje ne upisuje ni jednu ni drugu. Eksploatiše i jedne i druge i stalno stvara tenzije i sukobe. U isto vrijeme, jedini univerzitet koji nije dobio licencu za rad, koji drži kao taoce mlade ljude koji studiraju, to je internacionalni univerzitet. I sad se postavlja pitanje, šta država radi? Zašto to radi? Opsežnim političkim snagama su vršili pretrese, prvenstveno kod jednog uglednog domaćina, koji se zove Hamid Tutić, onda u isti dan kod drugog Smajlovića i tako dalje. U Pešterskim selima ova vladajuća garnitura organizovano provodi teror nad Bošnjacima. I mi ćemo se tome suprotstaviti. Ukoliko uspijemo da to riješimo u razgovoru sa vladom Republike Srbije u redu, ukoliko ne uspijemo, mi ćemo biti prinuđeni da razmotrimo pitanje dalje internacionalizacije ovog pitanja.